Danas smo u prilici da otvorimo još jedan vodovod u Crnoj Gori. Ja znam da ću rastužiti sve one koji su veliki protivnici otvaranja seoskih vodovoda jer smatraju da to ne dolikuje 21. vijeku, ali podsjetit ću ih da još uvijek nisam dobio ni od jednog takvog kritičara sugestiju, a šta je alternativa? Da li ima neki bolji predlog? Da li trase mane mog posla ili da nastavimo da pomažemo ljude koji ipak žele da se vrate na svoje ognjište? Drugo, ako mislimo da će se odjednom hiljade i hiljade ljudi vratiti na svoje ognjište, to se neće dogoditi. Ovo su mali koraci, mali pomaci i mi treba budemo zadovoljni da se nekoliko domaćinstava oporavi, da nekoliko ljudi počne se vraćati i da na taj način sebi obezbjeđuje egzistenciju koja ovdje treba bude bolja nego u gradskim sredinama. I treće, ja sam zadovoljan da smo mi ipak radili zajedno. U sve neke probleme koje smo imali na samom početku, zajednički smo radili onako kako smo od starta i predlagali u trouglu između opštine, između građana, mještana ovog pomoćnog, lipog i prosperitetnog Dila Nikšića i Ministarstva poljoprivrede. Mislim da je red, bar zbog nekoliko građana koji su ovdje, vidim s nestrpljenjem, čekaju šta ću da kažem, da kažemo da tokom izrade projekta koji je bio označen kao projekat koji treba da riješi pitanje najvećeg broja domaćinstava, se pojavila dodatna želja i onih građana Oraha koji žive na udaljenosti koja od ovog mjesta gdje sada se nalazimo je od 900 metara do 1,4 km. Da se visinska razlika pojavljuje od 30 do 140 metara. I da to praktično znači novi vodovod. Mi smo u međuvremenu napravili projekat i za tu fazu koja košta oko 45.000 eura. Oko 45.000 eura podijelite sa 15 domaćinstava koliko živi na tom prostoru, to znači da imamo jasnu matematiku da je to 3.000 eura po jednom domaćinstvu. To ne možemo da riješimo u ovoj godini jer nije bilo u planu, ali ja sam siguran da ćemo nastaviti vrlo posvećeno da ovaj problem pokušamo da riješimo naredne godine i već smo inicirali proceduru koja je takva kakva je propisana i koja ja molim da bude ispoštovana i u ovom slučaju.